Širom sveta i u Srbiji danas se obeležava međunarodni praznik rada u znak sećanja na oko 40.000 radnika Čikaga koji su 1886. godine stupili u štrajk zahtevajući bolje uslove rada. Prema zakonu o državnim praznicima u Srbiji se za prvomajske praznike ne radi dva dana. Međunarodni praznik rada 1. maj je ustanovljen u znak sećanja na taj dan 1886. godine, a obeležen je bio sa tri osmice koje označavaju 8 sati rada za sve radnike, 8 sati predviđenih za odmor i 8 sati za kulturno uzdizanje. Organizatori protesta su zahteve prethodno uputili poslodavcima i vlastima, tražeći da ih ispune do 1. maja 1886. godine. Kao odgovor tim zahtevima usledila je represija i u sukobima sa policijom bilo je i žrtava. Drugi kongres Radničke internacionale odlučio je da se od 1890. godine 1. maj širom sveta održavaju masovne manifestacije, demonstracije i štrajkovi kao jedan od vidova klasne borbe, što je do kraja 19. i početkom 20. veka dobilo i masovne razmere. 1. maj u Srbiji obeležen je 1893. godine protestnim skupovima u Beogradu. Prva prvomajska proslava u seoskim sredinama u Srbiji bila je u selu Dubona kod Mladenovca dve godine kasnije. Iako se praznik rada obeležava širom sveta i u mnogim zemljama je praznik, on je najmasovnije na najvišem nivou kao jedna od centralnih državnih manifestacija obeležavanu u socijalističkim zemljama kada su održavane parade i slične manifestacije. Poslednjih godina prvomajski protesti ponovo dobijaju vidove protestnih okupljanja nezadovoljnih, mada su u nekadašnjim socijalističkim zemljama izgubili na masovnosti. U Srbiji, međutim, nema protesta povodom 1. maja međunarodnog praznika rada, a u našoj zemlji i regionu vremenom se ustalila praksa izlazaka u prirodu na taj dan na prvomajski uranak. U Srbiji ima oko 1,7 miliona zaposlenih, približno koliko i penzionera, a nezaposlenih je skoro 800.000. Prosečna neto zarada u martu iznosila je 41.689 dinara. Iako mnogi komentarišu da nigde u svetu nije kao u Srbiji i da Srbi najviše vole da praznuju, statistika pokazuje da spadamo u prosek. U Sjedinjenim Američkim Državama praznuje se 10 dana, u Rusiji 12, Argentini 19, a u Japanu čak 20 dana u toku jedne godine.